Na samom početku emisije sa nama je već i naš današnji prvi gost, sa mnom u studiju politički analitičar, gospodin Adnan Huskić. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Ja nekako bez najave teme, s obzirom na to da ćemo nekako o svemu pomalo i o stvarima koje su se dešavale u nekih proteklih nekoliko dana, ali u ovome što nam slijedi. Evo, gospodine Huskiću, na samom početku razgovora, kažete mi kako gledate na nedavnu posjetu predsjedništva Bosne i Hercegovine Turskoj i sve ono što se tamo dešavalo, kako ocjenjujete potpisane ugovore i da li je ovo neka nova faza kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, ali i odnos Bosne i Hercegovine sa Turskom? Pa u svakom slučaju, ako se ostvare one stvari koje su, za koje je rečeno da su proizašle kao direktan rezultat ove posjete, i zbog činjenice da je to posjeta koju je napravio između ostalo predsjedavajući predsjedništva Jelena Milorada Dodika uz prisustvo gospodina Džaferovića, u svakom slučaju predstavlja dobru stvar ako izdvojimo, izoliramo od svih ostalih stvari, jer je naprosto potrebno sa državama koje imaju bilo kakav uticaj u Bosni i Hercegovini ili koje su tješnje vezane za Bosnu i Hercegovinu, imati i održavati ovu vrstu kontakata. Šta će se konkretno desiti od svih ovih najavljenih projekata vezano za izgradnju autoputa, njegovo finansiranje i tako dalje? To treba sačekati pa vidjeti u kojoj mjeri ćemo mi, sa naše strane, pošto se uvijek do sada pokazalo da je upravo sa naše strane se stvori ta neka neuralgična situacija gdje mi ne možemo da nađemo trasu ili ne možemo da se dogovorimo, da radimo kako treba eksproprijaciju ili hiljade nekih drugih stvari. Tako da sam tu uvijek sa određenom dozom recimo nekog recimo umjerenog optimizma, ali se nadam da će stvari u svakom slučaju da krenu u pravom smjeru. Sa druge strane, ovo je, rekao bih, važna posjeta zbog toga što se do sada, nažalost, kroz nekoliko se može ciklusa posmatrati odnos Turske prema Bosni i Hercegovini, odnos Bosne i Hercegovine i Turske, i jedna od najaktivnijih faza tih odnosa je bilo vrijeme kada je ministar vanjskih poslova bio Mehmet Davutoglu, koji je tada kroz trilateralne sastanke, dakle on je gdje je Bosna i Hercegovina faktički u centru bila, a Turska kao facilitator, neko ko olakšava čitavu tu stvar ili pod pokroviteljstvom Turske, se tada zaista rješavali određeni bilateralni problemi u regiji, bilo da je to bila Srbija, bilo da je bila Hrvatska. Međutim, nakon što je Davutoglu sklonjen, čini mi se da je nastupila jedna drugačija faza odnosa koje je više teško bilo definirati. Uglavnom su bili vezani za lične odnose gospodina Erdogana i gospodina Izetbegovića, ne toliko na nivou država. Međutim, Turska je nastavila i dalje ovdje prije svega ima zaista razvijene razvojne projekte koje rade pod Turskom razvojnom agencijom, a pored toga je li Bosnu i Hercegovinu nastala da posmatra kao dio regije, mada nije bilo više onoga konstruktivnog pristupa. U tom smislu bi meni ovaj dio gdje se sada Turska ponovo prema cijeloj Bosni i Hercegovini na neki način odnosi i pokušava da rješava situaciju u regiji ili da olakšava odnose u regiji, da relaksira odnose u regiju kroz ove infrastrukturne projekte, mi se čini kao ispravan put. Naravno, kažem, opet treba to sve sa određenom dozom umjerenog optimizma posmatrati i nadati se da će se sve zaista odvijati onako kako je najavljeno. Evo, govoreći o Turskoj, Turska je članica NATO-a. Kao što smo čuli, govorilo se između ostalog i za vrijeme ove posjete Turskoj o MAP-u. Odmah nakon povratka članova predsjedništva u Bosnu i Hercegovinu iz PDP-a su kazali da bi Bosna i Hercegovina mogla poslati u Brisel aktivacioni plan za MAP. Može li se to zaista desiti u nekoj skorijoj budućnosti? Je li tu ova umjerena doza rezervisanog optimizma ili ipak možemo biti optimistični da bi se to zaista moglo dogoditi u nekoj skorijoj budućnosti? Znate kako, ako posmatramo cijelu genezu stvari, dakle onako kako je u stvari usvajanje nacionalnog plana došlo ili postalo političko pitanje par excellence, iako to nije, djelomično na to utiče i upravo ova dinamika koju pokazuju izjave zvaničnika trenutne opozicije u Republici Srpskoj. Dakle, gdje vi u stvari vidite da je to što se kod nas uvijek zove etničko nadmetanje ili preticanje sa desna kao nužni proizvod toga što vi na nivou države i stranke koje dolaze iz Republike Srpske i stranke koje predstavljaju ostale narode, ako se prebacimo u taj registar odnosa, morate da pravite kompromise. Međutim, vama uvijek predstavlja, i to je jednako tako bilo situacija sa Savezom za promjene, ranije vama predstavlja u stvari problem
kako će opozicija unutar vašeg etničkog korpusa reagovati na to. I po pravilu opozicija reaguje radikalnije nego što je to pozicija onoga koje je unutar vlasti, koje je prinuđen da na neki način pravi kompromise, da bi stvari funkcionisale. I to je paradoks naše situacije. Mi smo to imali čitavo vrijeme, tu potrebu, i to ste vidjeli recimo za čitavog mandata, još uvijek vladajući ili vlade na nivou Bosne i Hercegovine, jel, koja je iz prethodnog saziva parlamenta, ste vidjeli da je posebno kod stranaka koje dolaze iz Republike Srpske uvijek postojao taj refleks, jel, da ste njih uvijek mogli na neki način najviše napasti upravo sa te neke nebranjene strane, da nisu dovoljno Srbi ili da dovoljno nebrane interese Republike Srpske u Sarajevu. I to više u stvari govori kako svako od pitanja, ovdje ne moramo konkretno govoriti o nacionalnom planu, ne moramo se konkretno referirati na MAP, ali to može biti bilo koje drugo pitanje oko kojeg ne postoji bazični konsenzus u Bosni i Hercegovini, postane onda žrtvom odnosa koji se dešavaju na dva nivoa. Jeli, jedan je taj državni nivo, da ga tako kaže, nivo na kojem treba i ima i postoji potreba da se napravi kompromis ili da se dođe do određenih rješenja, da se nešto isporuči u tom smislu. I drugog koji vama sada predstavlja problem ili koji sada predstavlja problem prvenstveno, dakle, Milorad Dodik i SNSD-u, strankama okupljenim oko SNSD-a, sa opozicijom trenutno u Republici Srpskoj. Šta će se zaista desiti je meni užasno teško da procijenim u ovom momentu. Ono što je nužno bilo naglasiti, mislim da je to u onom pismu koje je Pompeo poslao našim zvaničnicima jasno rečeno, da usvajanje nacionalnog plana nema nikakve veze sa članstvom, niti na bilo koji način u stvari prejudicira političku ishodišnu tačku u tom smislu, da će Bosna i Hercegovina postati punopravna članica Sjevernoatlantskog saveza ili ne. I mislim da je to upravo bio pokušaj da se vrati to pitanje tamo gdje je nužno i treba da bude, a to je tehnički nivo. Dakle, ovo je bilo tehničko pitanje, ovdje se ne radi o nekom tješnjem povezivanju. Na kraju krajeva većina ljudi koji se bave upravo ovim aspektom, dakle sigurnosnim i vojnim aspektom, tvrde da je povezanost Bosne i Hercegovine sa Sjevernoatlantskim savezom, kada se uporedi sa onim što Srbija ima u smislu saradnje sa Sjevernoatlantskim savezom, u stvari manje. Tako da i u tom smislu mi se čini da je potrebno određene stvari zaista maknuti ponovo iz ovog političkog domena. Da li se one mogu zaštititi, je li? To bi recimo bilo idealno kada bismo imali tu istu stvari vezano za evropske integracije. Jer to ne smije postati predmetom potkusurivanja na domaćem nivou. To se onda zove strateški cilj. Mi oko NATO nemamo jasan stav, dakle Bosna i Hercegovina, na nivou Bosne i Hercegovine, imamo snažno protivljenje stranaka koje dolaze iz Republike Srpske, i sa druge strane, međutim, sa druge strane imamo i itekako širok konsenzus, barem deklarativni, oko toga da Bosna i Hercegovina treba da postane članica Evropske unije, treba da čini ono što je nužno da bi to postala. Tako da se onda sad postavlja pitanje, možemo li onda, kao što je to recimo bilo navedeno u aprilskom paketu, imati tu evropsku klauzu, jel, da se zaštiti proces evropskih integracija i sve ono što je vezano za taj proces od domaće politike i potrebe da se sve instrumentalizira da bi se ostvarili ciljevi na domaćem terenu. Gospodine Huskiću, danas u Bosnu i Hercegovinu stiže komandant NATO štaba u Napolju, admiral James Fogo. Možemo li povući neku vezu, evo, između ove današnje posjete i posjete koja se dešavala u Ankari? Pa nisam siguran da se baš može direktna poveznica naći između to dvoje. Međutim, ne samo ova dešavanja, već i neka druga koja nam predstoje u narednom periodu, pokazuju da se Bosni i Hercegovini i regiji, dakle nismo mi tu u tom smislu izolirani, posvećuje malo više pažnje sa zapada. U kojoj mjeri je to, da li se tu radi u stvari o nekom promijenjenom pristupu, jel, da li se radi o nekom pristupu koji se dešava uz neki novi impuls i neku novu energiju, može čak i neki novi dio strategije zapada prema Bosni i Hercegovini. To se još uvijek ne može procijeniti jer mi materializaciju toga još uvijek nismo vidjeli. Dakle, ono što se evidentno dešava jeste da se na neki način, prvenstveno čini mi se na zapadu, shvatilo da ako prepustite regiju ili ako se nadate da će se stvari u regiji dešavati i ići onim tokom kakve su išle recimo od sredinom 90-ih godina pa onda recimo do negdje polovine 2000-ih, kada se sve nekako kretalo u pravcu zapada, govorilo se o euroatlantskim integracijama i tako dalje, da se može nastaviti samo
bez pomoći, da je to, da smo mi gurnuti, jel, u neko stanje gdje samo inercijom idemo dalje. Mislim da se to pokazalo kao pogrešno. Mislim da se shvatilo da se regija ne smije i ne treba tek tako prepustiti i da bi ovo onda mogao zaista biti jedan od pokazatelja neke vrste novog pristupa koji ima za cilj da ojača upravo to. Gdje je i šta je pozicija Bosne i Hercegovine u toj nekoj široj geopolitičkoj slici, dakle kome je ova regija na posjetku pripada. I mislim da i posjete zvaničnika iz obavještajnih službi Sjedinjenih Američkih Država, mislim da brojne konferencije koje je sada sve jasnije i glasnije ukazuju na to da postoje strani uticaj u Bosni i Hercegovini, da su ti strani uticaj, kako se često zna nazvati, maligni, posebno oni koji se dešavaju na političkom nivou, da je regija isto tako snažnije, se regija snažnije približava recimo kineskim utjecajima u ekonomskom smislu, evidentno pokazuje da se problemi na toj strani, jeli sa zapada, identificiraju. Međutim, da li se ovdje zaista radi o jednom novom shvatanju situacije i novoj strategiji, mislim da je prerano da to tako kvalifikujemo. Evo također, do kraja ovog mjeseca trebalo bi se desiti objava izvještaja o napretku Evropske komisije. Bosna i Hercegovina bi prema očekivanjima domaćih vlasti možda mogla dobiti mišljenje o kandidatskom statusu. Ima li mjesta, ima li prostor, imali šanse da Bosna i Hercegovina bude imalo optimistična po ovom osnovu? Pa mislim da je i u ovom smislu potrebno, ako ništa, neke stvari jasnije sagledati, iskreno sebi reći gdje se mi u kakvom momentu nalazimo. Dakle, prije svega, bez obzira šta izvještaj o Bosni i Hercegovini koji komisija bude pripremala, bude govorio, bez obzira šta samo mišljenje o upitniku ili odgovorima na upitnik koje je Bosna i Hercegovina dostavi i sadržavao, ostaje činjenica da su problemi sa kojima se mi suočavamo kao društvo. Dakle, problemi u Bosni i Hercegovini i tu Bosna i Hercegovina nije bitno drugačija od drugih zemalja u regiji. Naprosto ovih preostalih zapadno-balkanskih šest država se suočava sa ogromnim problemom koji se tiče vladavine prava. Uz to se obično vezuju i oni drugi organizovani kriminal, reforma pravosuđa i tako dalje. Međutim, činjenica ostaje da je vladavina prava još od ulaska Bugarske i Rumunije, dakle ono zakašnjelog ulaska, koja je onda na neki način usporila u velikoj mjeri završetak pregovora Hrvatske, koja je 2013. ušla u Evropsku uniju, a 2011. završila pregovore, je dovelo do jedne promjene pristupa Evropske komisije, koja prvenstveno rukovodi tim procesom u tehničkom smislu, da se fokus u stvari stavlja, tačnije da se prvo otvaraju upravo ta poglavlja vezano za vladavinu prava i reformu pravosuđa i borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, a da se ona isto tako zadnja i zatvaraju. Iako zemlje različito napreduju u regiji u tom smislu, jasno je da mi imamo vrlo ozbiljnih problema sa uopšte uspostavom principa pravde i pravičnosti. I mislim da tu možemo naći mali milion primjera zašto pravne države u Bosni i Hercegovini nema. A zašto je to toliki problem i zašto ne mislim da treba biti optimističan pitanje toga kako se regija uopšte kreće prema Evropskoj uniji, jeste naprosto zato što Evropska unija i jeste samo to. Ona jeste pravni konstrukt. Evropska unija samo postoji na papiru. Ona je set sporazuma. Država koja nije u stanju sopstvene odluke Ustavnog suda, a to je u Bosni i Hercegovini slučaj, provoditi, nema apsolutno nikakvu šansu da će joj vrata Evropske unije ikada u neko skorije vrijeme biti otvorena ukoliko se ta situacija fundamentalno ne promijeni. Dakle, očekivati da će Bosna i Hercegovina jednom kada bude sjedla za stolom ili kada bude morala ispunjavati sve one obaveze ili stvari na koje se obavezala u tom smislu, dakle, te međudržavne sporazume, a istovremeno imate situaciju gdje imate, sad se već redaju presude Evropskog suda ljudska prava prema Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima koju smo mi ratificirali i koja bi trebala da bude starija od svega što stoji u našem pravnom sistemu. Mi ne poštujemo odluke tog suda. Dakle, Bosna i Hercegovina ne može napraviti ključni iskorak. Sve ostalo o čemu ćemo govoriti u stvari predstavljaju male kozmetičke
korake, koje mogu služiti ovdje jednako tako da se održi neki, da se održi neka iluzija toga da se Bosna i Hercegovina fundamentalno pomjera prema Evropskoj uniji. Međutim, fundamentalnog, zaista fundamentalne promjene bez reforme ove i ovakve strukture, što se tiče poštivanja zakona, principa pravde i tako dalje, bez suštinskih promjena u tom segmentu, mislim da govoriti o nekoj perspektivi članstva je poprilično neutemeljeno. Kad već govorimo o evropskim institucijama, nedavno je upravo Vijeće Evrope donijelo odluku da će Bosna i Hercegovina biti suspendovana do početka iduće godine jer nismo poslali novu delegaciju u ovo evropsko tijelo. Šta nam ovo govori o našoj zemlji? Iako mnogo toga slušamo i znamo, činjenice su kada je u pitanju evo i evropski put, ali generalno kritike koje čini se dobijamo svakodnevno. No evo šta nam ovo konkretno govori o Bosni i Hercegovini, ali kakva je ovo generalno poruka za ostale evropske, ali i međunarodne institucije? Koja se u svakom slučaju tiče i nas. Pa u principu je poruka, čini mi se, takva da se ponašanje Bosne i Hercegovine, ispunjavanje onih obaveza koje preuzimate u smislu ispunjavanja u punom kapacitetu onoga što vaše vanjsko-političko djelovanje zahtijeva, kod Bosne i Hercegovine je očito u pitanju stalno jedno pobacivanje, jel, da mi naprosto ne uspijevamo da ispunjamo čak ni minimalan dio, jer ovdje se zaista radi o tehničkom pitanju, jel, ako ga tako posmatramo, da li ono postalo političko pitanje u Bosni i Hercegovini, je drugi par cipela. Jel, kod nas političko pitanje može postati sve. Mm-hmm. Mi imamo seriju otvorenih ili neriješenih pitanja u ovoj državi, samo je pitanje kada će ih i ko će ih aktivirati i za koju potrebu. Tako da, kao i sve ostalo, čini mi se da je nemogućnost, jeli, da se prije svega dođe do jednog bazičnog dogovora o Bosni i Hercegovini koji bi onda omogućio da Bosna i Hercegovina makar u onom osnovnom kapacitetu ispunjava svoje vanjsko-političke obaveze. Bez toga čini mi se da nismo nigdje došli. Mislim, ne trebamo uopšte pominjati činjenicu da sjedimo u parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope, istovremeno ne ispunjavamo ili ne provodimo odluke Evropskog suda za ljudska prava koji je integralni dio. Jeli, pošto vi kad pogledate sve čime se Savjet Evrope ili Vijeće Evrope bavi, u principu najveći dio toga jesu ljudska prava, najveći dio toga predstavlja sami sud, jeli, i Evropska konvencija kao ključni mehanizam, jeli, ili instrument zaštite ljudskih prava na evropskom kontinentu. Tu mi konstantno pokazujemo, ja više ne mogu da kažem da mi recimo gubimo obraz u svemu tome, da je recimo kredibilitet Bosne i Hercegovine ili bosansko-hercegovačkih predstavnika u tom smislu poljuljan, jer kad vi pogledate način na koji se recimo imenuju ambasadori, kakve osobe odlaze nama da budu naše predstavnici u diplomatsko-konzularnim predstavništvima, onda je potpuno jasno da čak ni tamo kod onih koji se uvijek busaju da su tu da bi zaštitili državu i da štite državu, čak ni kod njih se ne može vidjeti da im je stalo do toga da Bosna i Hercegovina bude na dobar način reprezentirana, jeli, da se biraju osobe koje zaista nešto mogu raditi, te da postoji uopšte bilo kakva koherentna i jasna vanjska politika Bosne i Hercegovine. I ona jeste rezultat našeg unutrašnjeg problema, međutim ne opravdava činjenicu da je to sve prisutno, jeli, čak i kod onih koji se nominalno vode kao zaštitnici države. Preći ćemo na druge događaje koji su također zanimljivi i u svakom slučaju ne manje važni. Nedavno je u Berlinu održan summit Evropa, Evropska unija, Zapadni Balkan u organizaciji Angele Merkel i Emanuela Macrona, francuskog predsjednika. Kako gledate na ovaj sastanak, ali evo i na njegove rezultate? Najviše se u svakom slučaju govorilo o Beogradu i Prištini. Da li je Bosna i Hercegovina dobila ili izvukla išta od ovog sastanka ili smo nekako u određenim trenucima ipak bili, da tako kažem, sporedni igrač? Pa dobro, fokus je definitivno, kao što ste rekli, bio na Kosovu i na Srbiji, tačnije. I mislim da prije svega moramo to pogledati, jeli, kada posmatramo unutrašnju politiku, ako je tako mogu nazvati politiku unutar Evropske unije, posebno sada kako nam se približavaju kraj maja evropski izbori. Radi se o tome da smo mi do sada prije svega imali jednu seriju izjava koje dolaze
iz Francuske, a koje nisu bile baš ohrabrujuće uopšte za regiju i za pitanje proširenja, ili uopšte za politiku proširenja. Tako da u tom smislu mislim da je činjenica da je njemačka kancelarka Merkel uspjela da na neki način na svoju stranu za jedan ovakav projekat pridobije i francuskog predsjednika Macrona zaista značajna stvar. Jer ono što imamo, što smo do sada imali, su bili signali koji nama ni u kom slučaju ne čine ništa dobro ovdje u regiji. Tako da vidim tu činjenicu, jer se radi o francusko-njemačkom angažmanu, prvenstveno zbog toga da se Francuska ili da se prikaže da postoji jedinstvo, kao i da su obaveze koje su preuzete još davno u Solunu još uvijek na snazi. Dakle, da Evropska unija ne odustaje od regije Zapadnog Balkana. Sa druge strane, ključno pitanje, evidentno, ali iz njihove vizure, bilo je način na koji se trenutno raspravlja o rješavanju ili postizanju pravno obvezujućeg sporazuma između Kosova i Srbije. Razlog što su poruke zvaničnika nakon ovog sastanka jasno pokazale da se ideja koja se ili o kojoj se špekulisalo sada već više od godinu dana u tom famoznom principu razmjene teritorija ili korekcija administrativnih granica i tako dalje, je skinuta sa dnevnog reda. Tačnije, Njemačka je na neki način reafirmirala svoju poziciju po tom pitanju. Da se razumijemo, dakle, Angela Merkel, dakle, njemačka kancelarka Merkel je od početka jasno bila protiv ovog principa. Međutim, određene promjene koje su se desile posebno u rukovodstvu, jel, dakle, unutar same administracije u Sjedinjenim Američkim Državama, imenovanje Boltona za savjetnika za nacionalnu sigurnost, u svakom slučaju otvorilo vrata špekulacijama oko toga da Sjedinjene Američke Države u određenoj mjeri podržavaju bilo šta što se dvije države mogu samostalno dogovoriti, ako to podrazumijeva i međusobno priznanje na koncu i činjenicu, jel, da Kosovo onda može u punom kapacitetu da učestvuje u međunarodnim odnosima kao suverena država. Evropljani, nažalost, su, čini mi se, posebno gospođa Mogherini, a i postojali su određeni signali same komisije, bili ambivalentni po tom stavu, ali čini mi se da se moglo iščitati da im nije ni mrsko ukoliko se uopšte može postići neki sporazum. Ovim je, čini mi se, barem što se Njemačke i Francuske tiče, ova stvar stavljena ad acta. I to se jasno vidjelo po izjavama pojedinih zvaničnika, naročito predsjednika Vučića, nakon same posjete. Mi smo u svemu tome, i to treba jasno reći, bili u ovom slučaju marginalni, što nije samo po sebi loše. Dakle, sama činjenica da se ponovo Zapadnom Balkanu, tačnije svim zemljama, je li ovdje, dao neki prostor. Čak i u ovoj situaciji kada se permanentno navodilo, i ako se sjetite onog junskog samita prošle godine kada Makedonija i Albanija nisu dobile datum od počinjanja pregovora, već neko obećanje da će se o tome raspravljati u junu ove godine, mislim da je činjenica da se ponovo stavilo ovo pred same izbore, jel, da se dovele države Zapadnog Balkana, njihovi predstavnici vlada i dva šefa država, jasno pokazuje da ipak je Njemačka prevladala u tom smislu, jel, da je insistirala na tome da se ovo drži živim, jer je naprosto nama tako nužno. Mi ako izgubimo tu perspektivu članstva, dakle, jedan taj normativni pravac koji imamo, mi gubimo sve ono što je motor kvalitetnih promjena u Bosni i Hercegovini. Vi nemate više nikoga ko će iznutra gurati neke stvari u smislu neke dalje demokratizacije, konsolidacije, demokratije, institucija u Bosni i Hercegovini, da ne kažem uspostave vladavine prava, bez da imate nekoga ko to zaista zahtijeva od nas. Evropska unija je uvijek do sada bila ta vrsta svjetionika, dakle, jeli, našeg pravca u kojem se krećemo, i zato su upravo poruke koje su ranije stizale iz Francuske i od nekih zvaničnika iz same Evropske unije vrlo štetne i pogrešno shvaćene ovdje o tome da neće biti, možda nije više vrijeme za proširenje, možda treba prvo sačekati ovo ili ono, pa tek onda govoriti o proširenju, su pokazale da situacija može da se zaista otme kontroli ovdje, da se zaustave svi reformski procesi, i to je, ja mislim, Bosna i Hercegovina na najbolji način pokazuje. Evo jedna dobra stvar za Bosnu i Hercegovinu, ili konkretno za Sarajevo, zapravo za cijelu Bosnu i Hercegovinu ove
sedmice će u Sarajevu biti održan, pa možda i najveći skup jedne međunarodne organizacije ikada. EBRD dovodi upravo u Sarajevo preko 2000 ljudi, evo kako iz svijeta biznisa, politike, civilnog društva, sve lidere zemalja Zapadnog Balkana. Šta možemo od ovog događaja očekivati i koliko je on zaista suštinski važan za našu zemlju? Pa važan je zato što je, kao što ste rekli, radi se o zaista velikom događaju samom po sebi. Činjenica da ćemo imati na ovom mjestu najviše predstavnike i EBRD-a samog, država osnivačica, EBRD-a i institucija su osnivača, da ćemo imati razne tematske cjeline koje će se baviti pitanjima koja bi nama trebala da budu interesantna. Govori se o blockchain tehnologiji, govori se o tome i najavljuje se da će, recimo, EBRD snažnije nastupiti u Bosni i Hercegovini, da će više sredstava biti na raspolaganju. I opet se onda moram vratiti u tom momentu, pored svih ovih pozitivnih stvari koje proizilaze iz ovog skupa, sa jedne strane sagledati motivaciju, zašto Sarajevo i zašto sada, a sa druge strane pogledati jednako tako i činjenicu zašto Bosna i Hercegovina, bez obzira na sve ove divne stvari, teško da može bez nekih ključnih promjena sebe predstaviti kao atraktivnom zemljom za ulaganje. Dakle, sa jedne strane imamo definitivno tu priču i vidjeli ste da kada se govorilo oko tome čijim sredstvima se određeni infrastrukturni ili veliki projekti finansiraju, da se govorilo ne EBRD, već neko drugi i tako dalje. To se sada sve češće pojavljuje. Mislim da postoji politička pozadina za svega toga zašto se ovoj regiji ili na ovoj regiji želi ostaviti ponovo na neki način evropski pečat ili jasno reći da je ovo evropska regija. I mislim da povećanje sredstava jasno govori da je barem na političkom nivou shvaćeno da ukoliko prepustite regiju, ukoliko ostavite prazan prostor, ovdje se otvara mogućnost za ulazak nekih aktera koji, i to ne treba nikada zaboraviti, će onda operisati unutar same teritorije ili zaokružene teritorije Evropske unije. U tom smislu, regija Zapadnog Balkana jeste strateški važna za Evropsku uniju i to se ne može naprosto ni na koji drugi način reći i treba joj kao takvoj pristupiti. Sa druge strane, samo još reći da kažem, kao i svi ostali forumi, nije ih malo u Bosni i Hercegovini gdje se dovode razni investitori, kao i činjenica da se stalno govori kako čak i one države koje nas simpatišu, kao što je recimo Turska, ipak ulažu u druge države više. Tu treba jasno reći da Bosna i Hercegovina, bilo koji objektivni parametar kad pogledamo, nije zemlja za ulaganje. Dakle, dok se ne promijeni situacija vezano za sva silna opterećenja i administrativne brane i činjenicu da Bosna i Hercegovina naprosto nije atraktivno mjesto za uložiti novac, ne možemo mi nikakvim PR manifestacijama, niti činjenicom da neko eventualno ne zna gdje je Bosna i Hercegovina i šta ima da ponudi, da pravdamo činjenicu da recimo zaostajemo u smislu stranih direktnih investicija za regijom. Problem je ovdje u nama i problem nije prirode, dakle nije PR prirode, problem je fundamentalnog sistema i načina koji je uopšte načina koji je ustolčena ova i ovakva ekonomija u Bosni i Hercegovini. Evo još jedan događaj tokom ove sedmice. Za kraj, kratko, nakon Sarajeva lideri Zapadnog Balkana putuju u Albaniju, sastanak procesa Brdo Brijuni. Šta možemo od ovog susreta očekivati? Možda neki novi obračun ili će ovo biti prilika za neku vrstu saradnje? Ozbiljne saradnje. Ja inače sam sa jedne strane uvijek pozdravljam bilo kakve forume koje omogućavaju da se lideri svih ovih država, pa i proces Brdo Brijuni, gdje imamo i Hrvatsku i Sloveniju, češće viđaju, direktno raspravljaju, dakle da dolazi do određene interakcije u tom smislu, pa i oni stvari koje su nužne, a da se dešavaju na marginama skupova. Prošli je protekao na neki način, bio je ponajviše se raspravljalo oko toga kakvi su odnosi Hrvatske i Slovenije, a u svjetlu one arbitražne odluke vezano za Piranski zaljev. Međutim, opet kažem, iako
uvijek pozdravljam činjenicu da se ove stvari dešavaju i da je dobro da se susreću, jer je nužno da se susreću. Do sada se barem pokazalo da bez obzira na te brojne forme u kojima se ovo dešava, i to nije nešto što je samo Bosna i Hercegovina, endemično za Bosnu i Hercegovinu, naprosto mislim da u čitavom svijetu imamo neku poplavu različitih inicijativa, što regionalnog ili ovakvog ili onakvog tipa. Dakle, vrlo širok spektar stvari, ali vrlo malo dubine u svemu tome. Tako da ne očekujem ništa pretjerano konkretno. Da li će neko to iskoristiti da dobije političke poene kući, to je uvijek mogućnost. I znamo gdje su u stvari trenutno najveće frikcije, gdje se najviše problema pojavljuje. Jasno je da je to u trouglu Albanija, Kosovo i Srbija. I da li će u svemu tome Bosna i Hercegovina na neki način biti kolateralna šteta, teško je procijeniti, ali se iskreno nadam da neće. Možda će ovo biti samo jedan od onih skupova gdje će izaći svi veseli i sretni nakon svega toga i lijepo se družiti. Upravo tako. Gospodine Huskić, hvala vam najljepša što ste bili gost Newsroom. Hvala vama. Dakle, poštovani gledaoci, politički analitičar Radovan Huskić bio je naš gost u prethodnim minutama Newsrooma. Vi u nastavku svakako ostanite sa nama. Idemo na kratku pauzu. Brzo se vraćamo.